Od oktobra 2019. godine IT timovi iz Osijeka i Novog Sada zajednički su radili na podizanju konkurentnosti prekograničnih kompanija koje se bave modernim tehnologijama. Sada, na kraju projekta, kao rezultat saradnje dobijeni su novi zajednički proizvodi u oblasti informacionih tehnologija, čime je podignuta svest o potencijalima za zapošljavanje u ovoj grani industrije. Što se tiče samog projekta, zamišljeno je kao neka pomoć poduzetnicima, početnicima, startupima, gdje bi se stvorila kao glavni produkt i bili su mentorska mreža koja broji 28 mentora. Sve naravno vrhunski stručnjaci sa preko 10 godina iskustva u poduzetništvu. Mi danas govorimo o veoma konkretnim rezultatima razvoja IT industrije na teritoriji Republike Srbije. Znači preko 80.000 ljudi radi u IT industriji, od toga preko 17.000 ljudi radi u Vojvodini. Ono što smo rekli i u Dubaju na svetskoj izložbi kad smo predstavili Vojvodinu jeste da je Vojvodina postala centar IT sektora za ceo region. Projekti poput ovih imaju za cilj da stvaraju nove generacije koje će raditi u IT sektoru, te će i Srbija i Hrvatska ponovo konkurisati za učešće u narednim ciklusima projekata prekogranične saradnje Evropske unije.